Kiša koja pada dobra za poljoprivrednike i nema bojazni od eventualnih poplava, izjavio ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Sve nadležne službe za zaštitu i spasavanje u pripravnosti, uveravaju nadležni. Ove godine maj mesec najhladniji u prethodnih nekoliko decenija. Niske temperature i obilne padavine loše utiču na voće u zapadnoj Srbiji, a najveće štete moguće na jagodastom voću, naročito na malini. Jagodaste voćne vrste u Srbiji zauzimaju oko 20% obradivih površina. Tokom poslednjih 10 do 15 godina posebno jagode i maline, pa i borovnice, zauzimaju sve veće površine u Vojvodini. Nadamo se da će vas zainteresovati i ovo izdanje emisije Agrodan, jer smo pripremili brojne aktuelnosti iz poljoprivrede. Dobrodošli u emisiju. Da soja oživi i na vašoj njivi. Fitovert Speed S. Kletoks Extra. Temeljno se uzbija divlji sirak u soji i suncokretu. Agromarket. Hej, Derane! Evo mene. Jel ima? Ima, komšo, ima. Eko booster, komšo. Pa, sad ti im prska pola sela. Što nisi kazao? To vam je, komšo, Viagra za biljke. Isto. Ne znam šta si kazao. Ovo, jel mogu uzeti ovu cijelu flašu? Može. Ajde, moću ja. Eko Booster 2, folijalna prehrana za ratarske, povrtarske i voćarske kulture. Potražite u poljoprivrednim apotekama. Ridomil Gold, legenda u zaštiti krompira od plamenjače. Ridomil Gold, koji proizvođači već standardno koriste godinama, dokazan preparat. Sa fantastičnim sistemičnim dejstvom. Dobro sredstvo i nema bolesti. Ridomil Gold, Syngenta. Ne zaboravite, kukuruz voli Slavol. Primenite 5 litara po hektaru plus Amixol 2 litra po hektaru. Proizvodi Agrounik. Potražite u poljoprivrednim apotekama i zadrugama. Da kukuruz oživi i na vašoj njivi. Fitofert Speed. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu. Od 11. do 17. maja. Dva traktora i sejalica u poklon igri za posetioce. Generalni sponsor Generali osiguranje Srbija. Zlatni sponsor Aldahra. Dobrodošli na Novosadski sajam. Kiša koja pada dobra je za poljoprivrednike i ne treba niko da se boji. Neće biti poplava, izjavio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Situacija u Srbiji je pod kontrolom, ali su, imajući u vidu vremensku prognozu i upozorenja, sve nadležne službe za zaštitu i spasavanje u pripravnosti, uveravaju nadležni. Nedimović je ocenio da čak neće biti ni redovne odbrane od poplava na reci Savi. Na svega 200 do 300 km od Srbije u noći između ponedeljka i utorka oglasile su se sirene zbog poplavnog talasa na prostoru Banja Luke, Teslića i Novog Grada. Ono što je činjenica jeste da će sva ta voda doći kod nas. To sve pripada slivu reke Save, ali neće biti problema. Mislim da nećemo čak ući ni u redovnu odbranu od poplava na reci Savi, ocenio je ministar Nedimović. Situacija na terenu potvrđuje da Obrenovac funkcioniše normalno i nema opasnosti od izlivanja reka. U gradu koji je 2014. godine bio potopljen, nema za sada nikakvih problema. Kiša koja pada u Srbiji nije izazvala veće probleme ni u drugim delovima zemlje, ali su, imajući u vidu vremensku prognozu i upozorenja, sve nadležne službe za zaštitu i spasavanje u pripravnosti, kako se ne bi desila iznenađenja, izjavio je Tanjugu, načelnik uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice i civilnu zaštitu sektora za vanredne situacije, Goran Nikolić. Držimo se plana koji smo napravili, ljudi su na terenu i pripravnost je podignuta i u naredna 24 sata pratit ćemo situaciju i dežurati, rekao je Nikolić. On je dodao da je važan oprez jer se nekad može desiti da lokalno padne više kiše, pa da to izazove probleme na manjim vodotokovima. Naglasio je da ne preti izlivanje reka jer su korita prazna i mogu da prime veće količine vode. Biće skoka vodostaja na Savi, ali neznatno i ne očekujemo da će biti ugroženih područja što se tiče većih vodotokova, rekao je Nikolić. Ove godine maj je najhladniji u prethodnih nekoliko decenija. Niske temperature i obilne padavine loše utiču na voće u zapadnoj Srbiji. I dok su voćari prethodnih godina u ovom periodu priželjkivali kišu, sada gledaju nebo i mole se da prestane.
Svo voće koje gajimo do sada je ponelo odlično, naročito jabuke i kruške. Ako se kiša nastavi, bit će problema jer je maj izuzetno bitan mesec za njihov razvoj. Plodovi će dobiti fleke koje im umanjuju cenu na tržištu, kaže za Glas Zapadne Srbije, proizvođač Ratko Rajić iz Dragačevskog sela Banjica. Profesor Sveta Stamenković kaže da je posle niza kišnih dana sunce ono što je potrebno biljkama. Suviše kišno vreme utiče na razvoj insekata i moguće razvoj gljivičnih oboljenja. Proizvođači su prinuđeni na veći broj prskanja i tretiranja, ali u planinskim krajevima to je nemoguće zbog klizavog terena. Niske temperature koje se tokom noći spuste ispod 10 stepeni su katastrofa za voće u ovom periodu. Sve vrste su podjednako ugrožene. Biljke sada imaju dovoljno vlage i hrane, potrebno im je samo toplota, naglašava Stamenković. Ako se ovako vreme nastavi još koji dan, sav uloženi trud voćara mogao bi biti uzaludan. Vrlo je važno da voćari primene preventivne mere zaštite, tretiranje i prihrana biljaka je sve što oni sada mogu da urade. Najveće štete mogu da se prouzrokuju na jagodastom voću, naročito na zasadima koji su na otvorenom, kao i kod malina koje su u fazi intenzivnog rasta. Tretiranje kod osetljivih biljaka trebalo bi da se vrši svakih 5 do 7 dana, ali kad nema padavina i kad nema vetra, izjavio je profesor dr. Milan Lukić, direktor Instituta za voćarstvo u Čačku. Jagodaste voćne vrste u Srbiji zauzimaju oko 20% obradivih površina. Tokom posljednjih 10 do 15 godina posebno jagode i maline pa i borovnice zauzimaju sve veće površine u Vojvodini. O tome nema tačnih podataka jer prinosi variraju, a time i cene, što znatno opredeljuje proizvođače. Za razliku od većine voćnih vrsta kojima su pozni mrazevi naneli velike štete, jagodasto voće je prilagođenije takvim uslovima pa nije pretrpelo veća oštećenja. Međutim, česte padavine izazvaće manji rod i pucanje plodova, što će smanjiti njihov kvalitet i cene. Postala interesantna proizvođačima u Vojvodini i možemo reći da među najboljim jagodama je možemo naći u Srbiji u Vojvodini, ne zato što je možda uvijek najkvalitetnija, ali proizvođači ovdje imaju dosta dobre uslove za proizvodnju jagode što se tiče pristupačnosti vode, pristupačnosti radne snage i imate kvalitetno zemljište koje nije ranije korišteno za proizvodnju jagode. I proizvođači su našli neku kalkulaciju da na nekim srednjim, većim površinama mogu da ostvare profitabilnost te proizvodnje. Prošle godine april je bio topao, a krajem sezone je nastupio kišni period, pa su kvalitet i cene bile lošije. Ali pre dve godine cene jagode su dostizale enormne visine. Jagoda je osjetljiva voćna vrsta, moramo imati dobro razrađen hladni lanac da se odmah nakon berbe raskladi, da se kako treba upakuje i da tamo do nekog krajnjeg potrošača i dalje dođe u ispravnom stanju, što u kišnim godinama se jako teško postiže jer treba nekada 7 dana, nekada 10 dana da bi ta jagoda došla do maloprodaje i u tom lancu ako imate jedan propust da se jagoda zagrije, da je izložena višim temperaturama, imate naglu pojavu propadanja jagode. Ipak, jagoda je velika izvozna šansa Srbije. Bilježimo dosta neke oscilacije u izvozu jagode i to više zavisi od neke naše sezone proizvodnje nego što smo mi izloženi nekoj konkurenciji. Dosta se jagode izvozi u Rusiju, izvozi se u nešto u okolne zemlje, u Sloveniju, u Austriju. Ostvaruje se neki prihod od par miliona evra godišnje. Ta šansa postoji, ali moramo imati količinu i neki kontinuitet izvoza da bismo godišnje mogli da izvezemo neki značajniju količinu jagoda. Porodice sa manjim zemljišnim posadima i sa dovoljno radne snage mogu uspešno da žive od proizvodnje jagode. Za jednu porodicu koja bi dosta toga sama radila, negdje hektar i po do dva jagode bi bio jedan solidan prihod od koga bi mogli vjerovatno i da žive. Ali ta porodica ne bi mogla sve sama da radi jer postoje neke mjere koje su zahtjevne, koje zahtjevaju angažovanje dodatne radne snage koje ima sve manje. A to je berba i to je sadnja. U tim periodima vi morate imati dodatnu radnu snagu i ako je nemate, vi ste u problemu, pogotovo u berbi. Za hektar jagode vama u punoj berbi treba i 40 radnika po hektaru da biste pravovremeno obrali vaš plodove, da biste ih brali svaka dva dana. Na četvrtoj godini Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, kada se izučavaju jagodaste voćne vrste, studenti sve češće pokazuju interes za tu proizvodnju. Dosta je i onih koji se već intenzivnije bave tim poslom i nameravaju da ga prošire.
Sadržaj iz poljoprivrede očekuju vas i u drugom delu današnjeg izdanja emisije. Grad Niš ove godine opredelio oko 60 miliona dinara za direktne podsticaje, odnosno 50% više sredstava nego 2018. Za podizanje novih voćarskih zasada i sekundarne sisteme za navodnjavanje, povraćaj čak 90%. Međunarodni dan voćara ove godine organizovan prvi put na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Manifestacija okuplja voćare iz cele Srbije, predstavnike voćarskih zadruga, domaće, ali i stručnjake iz Italije. Grad Niš i ove godine izdvaja značajna sredstva za razvoj poljoprivrede. Subvencije će, prema najavama nadležnih, biti uvećene 50% u odnosu na prošlu godinu, kada je isplaćeno skoro 40 miliona dinara direktnih podsticaja poljoprivrednicima na teritoriji Niša. Tokom prošle godine, niški poljoprivrednici su najveće interesovanje iskazali za program podrške investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, pa je najviše podnetih zahteva bilo upravo za podsticaje namenjene za izgradnju plastenika, nabavku mehanizacije, košnica, razne opreme. Za te namene utrošeno je više od 25 miliona dinara. Pored te mere koje je tradicionalno vrlo interesantna našim proizvođačima, osiguranje je nešto što je prošle godine skočilo u fizičkom obimu. Radilo se o 70% povraćaja vrednosti polise i utrošeno je skoro 3 miliona dinara u odnosu na recimo 2012. da je ukupno utrošeno oko 300 hiljada dinara. Znači prosto imamo nekih 10 puta povećanje osiguranja i to znači to da su naši proizvođači postali donekle i svesni onoga što je potrebno uraditi. U 2019. poljoprivrednici sa teritorije grada Niša mogu da računaju na uvećanje ukupnog iznosa namenjenog direktnim podsticajima za čak 50%, što znači da će im tokom ove godine na raspolaganju biti nešto više od 60 miliona dinara. Ono što je ove godine karakteristično jeste da krećemo i sa ozbiljnim kreditiranjem. Ta mera je i do sad bila aktuelna, međutim naši proizvođači samim tim kad se pomene kredit, to je malo teže prihvatljivo, međutim za one investicije koje su većeg obima i koje se ne pokrivaju više kroz neke naše subvencije, povoljnije uzeti kredit i ono što smo pripremili jeste da grad snese kompletan iznos kamate na kredite, zatim kompletan iznos troškova odobravanja, kao i 25% glavnice ili ti četvrtinu glavnice. U gradskoj upravi ističu da se ove godine naročito insistira na sadnji, odnosno podizanju novih voćarskih zasada, a okidač za to je, kažu, završetak sistema za navodnjavanje u selima Donji Matejevac i Gornja Trnava. Proizvođači mogu ostvariti povraćaj od 90% sredstava utrošenih za nabavku sadnog materijala i postavljanje sekundarnih sistema za navodnjavanje. Za ostale programe povraćaj iznosi 60% uz mogućnost dodatnih 10% za poljoprivrednike mlađe od 40 godina. Za njih je inače kreiran poseban program podsticaja, ali mogu konkurisati i na svim ostalim javnim pozivima. Međunarodni dan voćara, koji se ove godine prvi put održava na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, okupiće voćare iz cele Srbije, predstavnike voćarskih zadruga, domaće, ali i stručnjake iz Italije. Želimo da iz različitih uglova sagledamo stanje i doprinesemo razvoju voćarske proizvodnje u Srbiji, u kojoj naša država ostvaruje značajan devizni priliv. Podatak koji najbolje na to ukazuje govori da smo u 2018. godini proizveli preko 1,4 miliona tona voća, što je za 17% više u odnosu na prethodnu godinu. Od tih 1,4 miliona tona izvezeno je više od 440 hiljada tona u vrednosti od blizu 600 miliona dolara, rekao je pokrajinski sekretar za poljoprivredu Vuk Radoje najavljujući dan voćara. Dodao je da će učesnici skupa iz prve ruke dobiti informacije i o merama podrške Ministarstva poljoprivrede i Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, kao i da se bliže upoznaju sa povoljnim kreditima na nivou pokrajine. Za nas koji učestvujemo u kreiranju mera agrarne politike, dan voćara je posebno važan jer ćemo sagledavanjem aktuelnog stanja u voćarskoj proizvodnji planirati i donositi mere podrške registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, istakao je Radojević. Za uspon voćarske proizvodnje zaslužuje
nužno je znanje, uvođenje savremenih tehnologija i udruživanje, što omogućava veću konkurentnost na tržištu, smatra profesor Zoran Keserović sa Poljoprivrednog fakulteta. Najavio je da će stručnjaci iz Italije govoriti o razvoju kooperativa i o prelasku sa konvencionalne proizvodnje na integralni koncept proizvodnje voća, kao i o biološkoj proizvodnji voćnih vrsta. Za uspešno bavljanje stočarstvom, posebno proizvodnjom mlijeka, pored ostalih uslova, od velikog značaja je genetika. Da za kvalitetnim mlečnim kravama ne mora da se traga širom sveta, svedoči primjer domaćina Milije Radibratovića iz zlatiborskog sela Rožanstva, čija mlečna goveda simentalske rase vode poreklo sa nekadašnje velike društvene farme na Zlatiboru, koja, nažalost, nije preživjela tranziciju. Porodica Radibratović, mlekar iz Blaca, mesečno isporuče 5000 litara mlijeka. Njihovo stado broji 23 grla, od čega 14 umatičenih krava za teljenje i 9 junica u priplodu. Kada je o mlečnosti reč, junice dnevno daju u proseku 25, a krave i do 40 litara mlijeka. Milija Radibratović kaže da je za to u najvećoj meri zaslužna dobra genetika, a njegove su simentalke domaćeg porekla, jer potiču sa nekadašnje velike farme Zlatibor. To su krajevi na farmi i mi smo to kupali junice te i od tog zapasa smo sa našim semenima i sa opštine Čajetne koja je davala semena ta došli do toga što sad imam. I subvencije te što su nam davala opština Čajetne Eko Agrar za podizanje tog zapata i tela 25.000 su nam davali za svako žensko tele. I mi smo od toga stvorili to što imamo sad. Ovom domaćinu nije nedostajalo ni strpljenja, niti posvećenosti. Milija je treća generacija stočara u porodici Radibratović, a ozbiljno se posvetio govedarstvu i mlekarstvu pre 15 godina, kada je ostao bez posla u industriji motora Rakovica. Letinu ubira sa oko 17 hektara poseda, odakle obezbeđuje dovoljno za prehranu stada. Raspolaže kompletnom mehanizacijom koju je obezbedio iz realnih izvora, bez zaduživanja. Planira proširenje štalskih kapaciteta i povećanje brojnosti stada, i to isključivo iz domaće genetike. Tu nema uvoznih krava, ni junica, to je sve naš. Genetika stvara, pa 20 godina već. Mi smo to stvarali i stvorili smo to, ja sam prezadovoljan. I sa mlekom, i sa mesom, i sa kvalitetom stoke. Milija dodaje da od ovog posla može da se zaradi, ali ga se mladi teško prihvataju, kako zbog fizičkog napora koji se zahteva, tako i zbog nedovoljno sigurnog tržišta. Jedan od mnogobrojnih primjera su i njegov sin i snaha, školovani i zaposleni u gradu, od kojih ne očekuje da posle njega preuzmu brigu o gazdinstvu. Kako nas vreme očekuje narednih dana i da li će uskoro doći do stabilizacije vremena, saznaćete narednih minuta. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agromarket. Nama veruju. Agromarket. Njima verujem. U sredu umereno do potpuno oblačno vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sredinom dana u većini predela suvo sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura biće od 10 na severozapadu do 20 stepeni na istoku i jugoistoku zemlje. U Srbiji u četvrtak umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Više padavina biće u južnim i centralnim predelima. Najviša dnevna temperatura od 13 na zapadu do 21 stepena na istoku Srbije. Većina hroničnih bolesnika može očekivati i uobičajene tegobe. Oprez se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima, kao i osobama sa respiratornim oboljenjima. Kao meteoropatske reakcije mogući su reumatski bolovi, glavobolja i neraspoloženje. Toliko za ovo izdanje Agrodan emisije na vašoj televiziji. Prijatno do narednog susreta.